ambiciozno, a nije se praktično mrdnulo s mjesta. Pola godine od novog početka u Željezari je napravljena samo afera platna kartica u liku i dijelu do skorašnjeg predsjednika borda direktora Marka Perunovića, te 1,6 megavata solarna elektrana na krovu koja još ne proizvodi struju. Zastoj novi bord objašnjava nezavršenim tenderima za nabavku dodatne opreme. Tako da ćemo ostatak opreme za kompletiranje čitavih 5 megavati, znači to je prva faza neka izrade elektrane, dobiti najkasnije za 2 mjeseca. I dok se otvarao restoran, probala proizvodnja u kovačnici i kovali planovi kako da se od elektroprivrede izvuče 6,5 miliona eura za realizaciju biznis plana, u Željezari je rastao poslovni minus i broj radnika kojih je sada duplo više, blizu 400. Alarmantna situacija, priznaju i u sindikatu. U ovom trenutku smo mi stvarno u nekoj, mogu reći slobodno, nekoj mat poziciji, jer i dalje nemamo, mi i dalje radimo. Ali taj rad koji mi trenutno priređujemo nije rad na dobrobit fabrike, kad to kaže, mislim, nema prihoda. Do sada je isplaćeno 1,5 milijuna neto zarada ukupno za ovaj protekli period. Očekujemo da će se ove dosadašnje investicije što prije puštiti u pogon, gdje ćemo imati značajno pokriće za fond plata u Željezari. To su pozajmice? Te plate servisira Elektroprivreda Crne Gore. U novom bordu kompanije čije rupe za sad uspješno krpi majka firma Elektroprivreda Crne Gore, rješenje vide u povratku na primarnu proizvodnju čelika. Samostalno ili sa strateškim partnerom pitanje je sad, a zavisit će od tumačenja državne pomoći, međunarodnih i domaćih regulativa. Mi stremimo da se ta proizvodnja obnovi, pa i po cijenu da opet dođe neki novi strateški partner. Jeste da ta riječ, složit ćete sa mnom, zvuči izlizano, ali ovoga puta je posljednja šansa Željezari i mislim da će taj ugovor sigurno biti u skladu sa nacionalnim interesom Crne Gore i javnim interesom i da neće biti potpisan na jednokratnu korist tog strateškog partnera. Da li će to biti primarna proizvodnja, da li će to biti panele, apsolutno radnike ne interesuje. Mi smo ovdje spremni kao zapete puške da radimo, a od novog menadžmenta očekujemo da nam taj posao i obezbijede. Željezaru je nakon višemjesečnih pregovora i protesta radnika od turskog TOS čelika Elektroprivreda kupila za oko 20 miliona eura.